Skotumaro Đuve, Tumendi Ken, Federalna televizija. Pozdravljamo vas, vi gledate Federalnu televiziju. Da romski jezik nije u potpunosti ugrožen iako nije standardiziran dokazuje i Denis Mujić, romski medijator pri udruženju žena Romkinja Bolja budućnost, koji se različitim aktivnostima zalaže za njegovo očuvanje. Romima treba omogućiti pravo na služenje svojim jezikom, poručeno je danas iz Tuzle. Jezik je identitet jednog naroda. Nažalost, kod nas se i desila asimilacija romskog jezika i veoma mali broj Roma u Bosni i Hercegovini priča romski jezik. S druge strane, Romima u Bosni i Hercegovini se treba omogućiti ravnopravnost na svim poljima, a otežavajuća okolnost je i to što su u Ustavu naše zemlje definisani kao etnička grupa ili ostali. Ako mislite da i dalje zadržite takav ustav, vi nećete moći biti članica evropske porodice. Jer takav tretman, Lisabonski ustav, evropski ustav ne poznaje. Poređenja radi, u Srbiji je romski jezik kao izborni predmet uveden u više škola, što je još jedan od uvjeta ulaska u Evropsku uniju. Formiranjem interresorne grupe određene aktivnosti u Tuzlanskom kantonu započete su i na tom polju. Koji rade upravo na uvođenju romskog jezika u škole na području Tuzlanskog kantona, a sve u okviru realizacije strategije inkluzije Roma na području našeg kantona. Podršku obilježavanju Svjetskog dana romskog jezika u Tuzli pružilo je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine.